Bila sam jučer u supermarketu u gluho doba. Dan već odmakao pa mislim izbjegla sam gužve. No čim sam ušla došlo mi je da odustanem. Da nije praznog frižidera i produženog vikenda teško da bih ostala i stajala dugo, dugo, dugo u redovima na bezbroj kasa. Okrenem se oko sebe pa me i pomalo stid. Moja siromašna fasunga stidi se sama sebe. Gotovo svi drugi, a bilo ih je iha haj, imaju po dvoje pretrpana kolica, vreće od 25 kila brašna, paketi ulja, šećera, na vrhu se kolutaju konzerve, gomile, paketića, germe. Gotovo strpljivo trpam svoje dvije, tri kesice i pita muža znaju li ovi ljudi nešto što mi je ne znamo, ko je ovdje pametan, oni što kupuju neke zalihe ili mi što se pravimo da se ništa ne dešava. Posle me prijatelji uvjeravaju da su i sami imali slične iskustva. Kupuje se na veliko. Jedni tvrde, to su rezerve za ne daj Bože, drugi kako se narod spašava od novih poskupljenja. Kako god, mene sve podsjeća na... Znate vi šta? Pa i vi ste to ovih dana osjetili. Kad nas je u petak ujutro dočekala vijest o brutalnoj, nepravednoj, krvovoj invaziji Rusije na Ukrajinu, srce je počelo dva put brže da kuca i kucalo i kucalo. Je li ovo treći rat? Jesmo li odavno u novom svjetskom ratu? Što znače sve te velike floskule o novom svjetskom poredku? I gdje smo mi tu? Naše djeca, naše obitelji, naše životi, što se već skoro tri decenije ne mogu oporaviti od onoga što smo prošli, preživjeli, otplakali, otugovali. Kako će se sve ovo što traje danas u Ukrajini odraziti na zemlju u kojoj živimo? Hoćemo li ostati neozlijeđeni? ili ćemo baš kao u svakoj velikoj partiji karata, a koje su igrale sada i ovdje ili negdje malo dalje, platiti ceh. Teško je prognozirati kad se veliki igraju rata, no mali, a mi to jesmo, uvijek ostaju na kraju, da počiste na red da se njima počisti na red, kao prljavom krpom kojim se na kraju briše pod. Domače prilike već znamo, igri čuvenog trojica uvijek je nekako dva nasprem jedan, ovisno o tome kakav je ulog na stolu. Ovog puta rezultat je pomalo nerješen. Članovi predsjedništva, naravno, ponovo su podijeljeni. Očekivano Komšić i Džaferović zajedno su osudi brutalnog napada Rusa na Ukrajinu. Neočekivano, Dodik je predlagao neutralnost. Sukladno onome što je rekao njegov mentor iz Beograda. Sve mogući, Aleksandar Vučić, razapet između Brisela i Moskve. Okruglo, pa malo na čoše. I vi ste to tako shvatili. Ono mucanje prilikom obraćanja javnosti. Aha, Rusi su prijatelji Srbije. Aha, suverenitet Ukrajina i svetinja. Pa ćemo se i držati toga. Ok, neka Beograd bude prijatelj Sarajeva i suverenitet Bosne i Hercegovine neka za Srbiju bude svetinja. Za sad smo sigurni. Eufor pojačava svoje snage u BiH. I to ne samo zbog nas. Ministri vanjskih poslova Europske unije zakazali su za 21. mart sjednicu na kojoj će raspravljati o blokadi vlasti u BiH o sigurnosnoj situaciji, o podrivanju ustavnog poretka. Kad smo čekali do sada, vala možemo još i dvadesetak dana, jer ovi problemi taru nas već više od pola godine. I dodikovi napadi na državu su sve jači. Europa ima važnijih problema od nas ili nema. Možda mi zapravo i nismo problem, nego je problem Europa. Tako da do 21. marta možete mirno spavati, posebno ako ste u federaciji, jer premier Fadil Novalić šalje poruku da nema razloga da se trošimo bez veze i kupujemo zalihe. Naše rezerve, kaže on, su pune žitarica, imamo dovoljno za više mjesečnu proizvodnju brašna i kruha, preventivno djelujemo u slučaju daljnjih poskupljenja i činimo sve da zaštitimo naše građane, kaže Fadil. E mene tek sad strah.